Gost dnevnika u nastavku, premijer Tuzlanskog kantona, gospodin Bego Gutić. Gospodine Gutić, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vam, gledaocima TV1. Gospodine Gutić, u Sarajevu ste imali jedan sastanak sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine, Bakirom Izetbegovićem, kao i federalnim premijerom Fadilom Novalićem. O čemu je bilo govora? Pa evo, mi smo iskoristili priliku da gospodina Izetbegovića i premijera Novalića informišemo o aktivnostima vlade i kantona, da ih informišemo o aktivnostima Skupštine Tuzlanskog kantona. Također iskoristili smo priliku da ih upoznamo sa planovima rada za period 2017-2018. godina i također otvorili smo neka pitanja gdje smatramo da vlada federacije, vijeće ministara i viši nivoj vlasti mogu pomoći Tuzlanskom kantonu, prije svega kada je u pitanju rješavanje putne blokade Tuzlanskog kantona. Šta očekujete evo konkretno kada je u pitanju ugradnje infrastrukturnih projekata? Pa evo, mi smo danas otvorili nekoliko pitanja. Prije svega osvrnuli smo se na aktuelne projekte u oblasti energetike. To su ova dva termobloka, termoblok Banović i termoblok 7 u Tuzli. Mi očekujemo da se konačno ta priča oko ova dva bloka završi, da se u 2017. godini potpišu izvanično ugovor i da vlada federacije da izvanično garancije za izgradnju ova dva najvažnija energetska projekta nakon rata. Također očekujemo da vlada federacije putem federalne direkcije cesta konačno počne značajnije ulagati u putnu infrastrukturu na području našeg kantona. Svjedoci smo svi u kakvom je stanju, kakav je kvalitet putne infrastrukture na području našeg kantona, pogotovo magistralnih cesta, magistralnih pravaca kojima upravlja federalna direkcija cesta. Ja sigurno mogu kazati, odgovorno tvrdim da su to najlošije magistralne ceste na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine i u tom smislu očekujemo da se konačno počne više ulagati u magistralne ceste, da se konačno riješi pitanje deblokade Tuzlanskog kantona, da se jednom kvalitetnijom saobraćajnicom poveže Tuzla kao drugi najveći grad u Federaciji sa glavnim gradom, odnosno Sarajevom. Mislite li da ćete na koncu i dobiti tu podršku? Pa evo, dobili smo danas čvrsta obećanja, znači i od federalnog premijera i od gospodina Izetbegovića, kad su u pitanju ova dva termobloka, odnosno dva energetska projekta, znači izgradnja bloka u Banovićima i termobloka u Tuzli. U stvari, mislim da ova dva bloka nemaju alternativu ukoliko želimo da zadržimo energetsku stabilnost Federacije Bosne i Hercegovine. Ukoliko se to ne desi, ja sam siguran da ćemo vrlo brzo postati ovisnici o uvozu električne energije. Što se tiče putne infrastrukture, mi nemamo alternativu. Postoji određena planska dokumentacija koja je predviđa da se Tuzla i takozvanim Ipsilon krakom veže iz Tuzle prema Žepču. Naša razmišljanja su da u skorije vrijeme to ne možemo očekivati. Vjerovatno će prioritet biti izgradnja glavne trase koridora 5C, a onda kasnije tih bočnih krakova. Evo, danas smo dobili zvanična obećanja od federalnog premijera da nekih 100 miliona konvertibilnih maraka možemo očekivati u naredne dvije godine koje će se investirati u magistralne pravce na području Tuzlanskog kantona. Još jednom ponavljam, naš će prioritet biti kvalitetnije povezivanje Tuzle sa glavnim gradom. Koliko ste zadovoljni provedbom reformske agende, na koji način se ona zapravo odrazila na kanton koji vodite i šta zapravo očekujete od agende? Pa vidite, prvi rezultati reformske agende su već vidljivi kad je u pitanju naš kanton. Postoje zvanični podaci, znači broj zaposlenih je po prvi puta nakon rata veći od broja nezaposlenih u našem kantonu. Negdje oko 10.000 novih radnih mjesta je otvoreno u Tuzlanskom kantonu. Pokrivenost uvoza izvozom je gotovo 100%. Najveći broj stranih investicija u prošloj godini je se upravo desio u našem kantonu. Uz pomoć vlade i federacije i kroz provođenje reformske agende rješeni su najznačajniji problemi koji su ne samo opterećavali Tuzlanski kanton, nego, ja bih kazao, i cijelu federaciju. Znači, rješeno je pitanje AIDE, rješeno je pitanje DITE, evo prije nekoliko dana rješeno je pitanje tvornice transportnih uređaja, u ovom trenutku već stotinjak radnika radi u toj kompaniji, rješeno je pitanje Tuzla kvarca, rješeno je pitanje rudnika soli. Evo, ostalo je još nekoliko tih problema na kojima zajedno radimo sa vladom federacije. Ovih dana je ponovo aktualiziran problem Gikila. Ja očekujem da konačno sud donese odluku po zahtjevu vlade i kantona da se upiše kao većinski vlasnik u tom privrednom društvu. Smatramo da naš partner, indijski investitor koji je
2004. ili 2005. godine ušao u zajedničko formiranje kompanije sa Ladom kantona, nije ispunio sve svoje ugovorne obaveze i u tom smislu ne može imati većinska upravljačka i vlasnička prava. Mi smo održali skupštinu društva, mi smo se proglasili većinskim vlasnikom, podnijeli zahtjev sudu za upis, međutim sud je zaustavio tu proceduru čekajući da se riješi pitanje arbitražnog postupka koje je Mittal, indijski partner, pokrenuo protiv Lade kantona pred arbitražnim sudom u Beču. Ta dva postupka po nama se ne mogu vezati. Mi očekujemo da konačno kantonalni sud pokrene to pitanje još jednom i da konačno da odgovor da li je Lada kantona većinski vlasnik u Gikilu ili nije. Ukoliko je Lada većinski vlasnik, Lada će preuzeti upravljačka prava i preuzeti odgovornost za Gikilu. Ukoliko ne, onda odgovornost za stanje u Gikilu i na drugom partneru, to su indijski investitori. S druge strane smo pozvali još prije dvije godine dana, znači zajedno sa sindikatom Gikila pozvali smo zvanične organe, tužilaštvo, pravosuđe i policiju, obzirom da postoje određene radnje za koje mi smatram da imaju obilježja krivičnog djela, da uđu u Gikil i očekujemo evo ovih dana prema nekim našim informacijama da konačno tužilaštvo da konačnu riječ. Da li se tamo desio određeni kriminal ili ne? Pomenuli ste ranije pomake koji su se desili zapravo u Tuzlanskom kantonu. Koliko ste vi evo zadovoljni sa protekle dvije godine vašeg mandata? Je li moglo nešto bolje? Pa mislim da u ovim okolnostima u okviru, evo, ja sam stalno ponavljao, znači da smo radili u okviru realnog i mogućeg i u okviru zakona, da nije moglo više, da je ovo maksimalno postignuto. Moram kazati da smo očekivali veću pomoć, odnosno podršku viših nivoa vlasti. Znamo da je najveći problem neuvezanog radnog staža upravo u Tuzli. Puno smo očekivali od zakona o vezivanju radnog staža i evo, zvanično dobili smo obećanja da bi u ovoj godini konačno i taj zakon trebao da ugleda svjetlo dana i da ćemo kroz taj zakon riješiti jedan značajan broj tih privrednih problema koje još uvijek imamo u Tuzlanskom kantonu. Ja sam, kažem, lično zadovoljan. Mi smo kanton zatekli u jednom vrlo teškom stanju sa velikim deficitom akumuliranim od 93 miliona. Sa jučerašnjim danom taj deficit akumulirani iznosi 55 miliona. Zatekli smo nekoliko privrednih subjekata koje smo malo prije pominjali, a i da Tuzla, Kvarc, Rudnik, Sol i tako dalje, od tih nekoliko privrednih subjekata nisu svi bili nadležnost Vlade kantona, nego su u nekoliko slučaja radi se o privatnim kompanijama gdje nismo imali obavezu s aspekta prava vlasništva, ali s aspekta činjenica se radi našim ljudima, građanima kantona i tu smo se uključili u rješavanje tih problema i to smo riješili. Zatekli smo ogromne probleme u javnom sektoru, na kliničkom centru. Imali smo gubitak od nekih 45 miliona dolarskom ove vlade i stabilizirane stanje u kliničkom centru. Povećane su prihodi Zavoda zdravstvenog osiguranja u prošloj godini samo za 12 miliona konvertibilnih maraka. Nakon 10 godina potpisan je granski kolektivni ugovor sa zaposlenicima u zdravstvu. Potpisani su svi drugi granski kolektivni ugovor sa državnom službom, sa radnicima, sa policijskim službenicima. Nije smanjen obim prava, nego čak šta više u odnosu na opšti kolektivni ugovor, znači emitovana su i veća prava. Tako da, televizija kantona, zatekli smo ogroman gubitak od 2,5 miliona, danas je to stabilno javno preduzeće, Rudnik Soli, koji je u vlasništvu Lade kantona, ali koji na indirektan način za sebe veže 1.500 radnih mjesta, je također bio u opasnosti da ude u stečaj i na taj način da se ugrozi ovih 1.500 radnih mjesta, je također spašen. Puno je još, kažem, tih pozitivnih primjera koji su rađeni u Tuzlanskom kantonu. Ja lično kao premijer, kao čovjek koji je najodgovorniji za stanje u kantonu, sam zadovoljan s onim što je ova vlada uradila. Moram kazati da to ne bi bilo moguće, da nismo imali političku podršku, prije svega političkih organa vlasti u Tuzlanskom kantonu, da nismo imali podršku vlade federacije, da nismo imali podršku Skupštine Tuzlanskog kantona, koja je bukvalno jednoglasno podržala sve one zakonske projekte koje smo mi predlagali kroz Skupštinu Tuzlanskog kantona. Šta su prioriteti do kraja mandata? Šta možete obećati da će biti urađeno i završeno? Pa evo, dalja stabilizacija kantona, rješavanje pitanja akumuliranog deficita. Očekujemo u sljedećoj godini da krenemo i sa popravljanjem standarda budžetskih korisnika. Najavili smo već povećanje plata od nekih 5%, ukoliko se ovo predviđanje ostvari naša kad su u pitanju prihodi. S druge strane, zabrinjavaju nas i određena zakonska rješenja, zakon o porezu na dohodak, zatim zakon o raspodjeli javnih prihoda, to je zakon koji je također nešto što mi već dugo očekujemo i kroz taj zakon očekujemo da se popravi položaj Tuzlanskog kantona, odnosno da se indirektni prihodi povećaju. Mi očekujemo da povećamo
da nastavimo tendenciju povećavanja broja radnih mjesta. Očekujemo da u oblasti poljoprivredne proizvodnje iskoristimo sve one potencijale koje nam pruža Spečko polje. Samo u prošle dvije godine mi smo registrovali 700 poljoprivrednih obrta dole. Očekujemo, vidimo što također jednu veliku šansu u oblasti razvoja i obrtničkog djelovanja. Također, ono što je važno kazati i što je afirmativno, da je Tuzlanski kanton kanton koji ima najveći broj registrovanih obrta u federaciji, gotovo 30% od ukupnog broja obrta u federaciji je u Tuzli. Očekujemo, konačno, ono što sam kazao na početku, da se riješi konačno pitanje ova dva velika energetska projekta, da konačno krene izgradnja i termobloka 7 i termobloka u Vanovićima. Očekujemo, kažem, još jednom dalju stabilizaciju. Naravno, sve to neće moći se uraditi ukoliko ne budemo imali i odgovarajuću podršku sa viših nivoa vlasti. Ono što nismo pomenuli, očekujemo znači, dalju ekspanziju, nastavak ekspanzije našeg javnog preduzeća Međunarodni aerodrom Tuzla, koji bilježi najbrži rast od svih aerodroma u Bosni i Hercegovini. Sad, Skupština je usvojila i zakon koji, tako se tumači, političarima daje ovlasti da imenuju rukovodstvo Univerziteta u Tuzli. Umeđu vremenu, američka ambasadorica je rekla da je to neprikladan politički utjecaj i ozbiljan udarac akademskoj nezavisnosti i integritetu. Kakav je vaš komentar? Pa vidite, ako malo bolje analizirate i pročitate zakon o visokom obrazovanju, ako pogledate i ove dvije izmjene koje su posle toga išle, zakon o visokom obrazovanju, vidjet ćete da apsolutno te izjave ne mogu stajati da postoji određeni politički uticaj na izbor menadžmenta univerziteta. Ja sam to, kada smo imali taj problem na univerzitetu, u nekoliko navrata isticao i još jednom pozivam bivši menadžer univerziteta, neka kaže kada, ko i gdje je ko vršio politički uticaj na bilo koga. Evo, mi smo donijeli izmjene i dopune zakona, imamo vršioca dužnosti rektora koji obavlja svoj posao. Pozivam i njega, ako neka kaže da li je neko umeđu vremenu na njega vršio pritisak. Ostalo je još nekoliko procesa kada je u pitanju izbor dekana na određenim fakultetima koji nisu riješeni. Mi se u to ne miješamo, to je akademska autonomija, to je stvar univerziteta i mi ćemo poštivati svaku odluku koju senat i organi univerziteta donesu. Naše, dakle, ovakve ovlasti nisu sadržane u zakonu? Ne. Za kraj, iako je u Tuzlanskom kantonu manje štrajkova nego prethodnih godina, ipak ih ima. Sindikat Solidarnosti je konstantno na ulicama. Evo, pomenuli ste i Gikil. Kakva je vaša komunikacija sa njima i imali rješenja za njihove probleme kad u pitanju, evo, Sindikat Solidarnosti? Pa vidite, Sindikat Solidarnosti je politički sindikat. Ako pogledate malo analizu rada i djelovanja tog sindikata, vidjet ćete da je on vezan za jednu političku partiju, da su oni faktički politički mentori ovog sindikata. S druge strane, ono što sam kazao na početku, trebamo vratiti sve u okvire zakona. Znači, Sindikat Solidarnosti je udruženje građana koje je registrovano u skladu sa zakonom o udruženjima građana i fundacijama. Znači, nije sindikat, on zloupotrebljava naziv sindikat u svom imenu. Sindikat Solidarnost, takozvani Sindikat Solidarnost, nema ni jedno rješenje, ni od jednog ministarstva za rad, socijalnu politiku, niti od federalnog, niti od kantonalnog rješenja o svojoj reprezentativnosti. Prema tome, dajte da poštujemo zakon. Ukoliko ste reprezentativni, možete biti partner vlade. Oni nisu reprezentativni, oni nisu partner vlade ovog kantona i oni su ljudi koji pokušavaju da destabiliziraju ne samo kanton, nego da destabiliziraju kompletnu federaciju. Znamo mi ko su članovi tog sindikata, znamo da lideri tog sindikata još uvijek se nalaze na platnom spisku Polihema u stečaju. Znamo već 10 godina da ne rade ništa, primaju platu. Znamo isto tako da postoje krivične prijave protiv njih zbog kriminala koji su radili u firmi koju su bili zaposleni, gdje je načinjena šteta od 100.000 maraka. Znamo isto tako i za njihove kontakte sa određenim stranim obavještajnim službama koji sponzoriraju njihove odlaske na koje kakve seminare po zapadnoj Evropi i tako dalje. Prema tome, Sindikat Solidarnosti trebamo zapitati za koga radi i u čije ime i koga predstavljaju. Gospodine Gutić, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme i govorili za Dnevnik TV1. Hvala vama što ste mi omogućili da govorim za TV1. Inače, mi smo dole u svojevrsnoj medijskoj blokadi, ili kad su pitanje, pogotovo javni servisi. Evo, kažem, ovo je prilika da izađemo iz te medijske blokade i ja još jednom koristim priliku da zahvalim Televiziji 1. Hvala lijepo još jednom. Hvala lijepo.